Dakle, mi smo već kod ove prethodne scheme vidjeli da postoje izvori sa pomacima u fazi. To je normalno uključeno u svaki mogući krug kao mogućnost. Međutim, to je vrlo realistička opcija de facto, zbog toga jer mi često imamo trofaznu struju koja nam daje veće napone. Zato jer su faze pomaknute jedna s obzirom na drugu. Vi u kućanstvu i zgradama uvijek imate tri faze, samo što možda niste svjesni toga. Evo, na primjer, ovdje, kad otvorimo ovo, ovdje je utičnica za trofaznu struju, a ovo su normalne utičnice. I sada jedan dio utičnica u vašem stanu je priključen na jednu fazu, drugi na drugu, treći na treću. No, vi možete kombinirati, ali ako se sve tri faze spoje u ovakvu utičnicu, onda možete iskoristiti da pogonite trofazni motor i čak neke mašine za pranje veša, na primjer, ili suđerice ili bilo kakve druge kućanske mašine mogu biti pogonjene trofaznom strujom. Tri faze su pomaknute jedna s obzirom na drugu za 120 stupnjeva. Dakle, jedna faza ima 0 stupnjeva, druga 120, treća 240 stupnjeva. I kut onda određuje međusobni pomak sinusoida. I isto tako opterećenja u trofaznom strujnom krugu. Na primjer, u ovom Y povezivanju vi imate mogućnost da imate jednu fazu uključenu, drugu ili treću, neovisno jedno drugoj. No, možemo uključiti i sve tri i onda vidite da na kraju će struja pasti na nulu. To znači da mi možemo izvaditi nulu i dobiti direktno struju među fazama. Kada gledate razliku u fazama, vi vidite da uvijek postoji napon između faza i na taj način možete zatvoriti strujni krug koristeći prelaz iz jedne faze u drugu. Naravno, ako ja sada ovdje isključim ovaj spoj, onda će se otvoriti strujni krug i neće prolaziti nikakva struja kroz ovu žarulju, ali ovdje još imamo mogućnost da imamo samo prolaz struje iz jedne faze u drugu. Postoji napon od drugi koren iz 3 puta 220 volti, to jest 381 volt među fazama. Žarulje neće pregoriti ako je napon među fazama 381 volt. Zašto? Zato jer su žarulje vezane u seriju i suma padova napona na njima čini ukupno 381 volt. Dakle, svaka žarulja je pod naponom od oko 190 volti. I sad trebamo vidjeti, dakle, zapravo dolazi taj faktor, drugi koren iz 3, koji za efektivnu vrijednost od 220 volti u svakoj od faza s obzirom na nulu daje 381 volt. Pa to je ono što smo govorili o baratanju sa kompleksnim strujama i fazorima. I to možemo vidjeti onda ovako. Označimo ovu fazu sa A, ovu sa B, ovu sa C. Dakle, VA možemo prikazati kao V0 puta fazor od 0 stupnja. I sada ovaj V0, to je maksimum ovdje. Mi smo radili prošli put da je V efektivno 220 volti jednako V maksimalnom punu kroz drugi koren iz 2. Drugim riječima, naš maksimalni napon, to jest amplituda naše sinusoide će biti drugi koren iz 220 volti. Možemo napisati kao V0 fazor od minus 120, a VAB, to jest razliku između vrijednosti napona u ove dvije faze, to jest VA minus VB, ćemo onda dobiti kao V0 fazor 0 minus fazor minus 120. E sad se pojavljuje potreba da pređemo sa eksponencijalnog oblika na standardni, odnosno trigonometrijski oblik, da bismo mogli zbrojiti ove dvije vrijednosti. Fazor 0, podsjetimo se, fazor je bez vremenskog faktora u eksponentu. U ovom slučaju će fazor 0 biti jednostavno e na i 0, to jest 1.
Prema tome, ono što mi dobivamo ovdje, to je V0 od 1 minus, i sada imamo kosinus od minus 120 stupnjeva plus i sinus od minus 120 stupnjeva. Zbog toga jer je, podsjetimo se, fazor fi jednak e na i fi jednako kosinus od fi plus i sinus od fi. To je dalje jednako V0, 1. I sad kosinus od minus 120 je kosinus od plus 120. Sinus od minus 120 je minus sinus od 120. A budući da je ispred zagrade minus, to znači plus sinus od 120 i. I sad kosinus od 120 je minus jedna polovina, dakle ovo će biti jedan plus jedna polovina, a sinus od 120 je drugi korijen iz 3 kroz 2. Tako da ćemo dobiti ukupno V0 pol 3 plus drugi korijen iz 3. Sad mi trebamo prijeći natrag na eksponencijalni oblik. To ćemo napraviti preko sinusa i kosinusa koje množi nova amplituda, koju ćemo označiti sa V crtano, puta kosinus od alfa plus i sinus od alfa. Sad ćemo izjednačiti realne i imaginarne komponente. V0 pol 3 će biti jednako V crtano, kosinus od alfa, a V0 kroz 2, drugi korijen iz 3, će biti jednako V crtano, sinus alfa. Kada međusobno podijelimo ove dvije jednadžbe, dobit ćemo da je drugi korijen iz 3 kroz 3 jednako tangens od alfa. Prema tome slijedi da je alfa jednako 30 stupnja. Sad još trebamo dobiti koliki je V crtano. To ćemo dobiti, na primjer, iz ove jednadžbe. 3V0 kroz 2 će biti jednako V crtano, kosinus od 30 stupnja, a to je drugi korijen iz 3 kroz 2. I na taj način mi dobivamo da je V crtano jednako drugi korijen iz 3, V0. Prema tome, ovo će biti jednako, budući da je alfa 30, drugi korijen iz 3, V0, e na i 30 stupnjeva, što znači drugi korijen iz 3, V0, fazor 30 stupnjeva, i to je faktor drugi korijen iz 3 kojeg smo tražili i dobili. To znači da će napon kao sinusoida među fazama biti pomaknut za 30 stupnjeva s obzirom na ishodište, za razliku od napona A koji je relativno određen za 0 stupnjeva i napona B za 120 stupnjeva. Drugi način povezivanja naših impedancija i strujnih elemenata će biti sljedeći. Primjenjujući oba Kirchhoffova pravila, mi dobivamo vraćanje struje na temelju prvog Kirchhoffovog pravila i onda padove napona na oba dva elementa spojenim u paralelu. Vi sad vidite da mi možemo odabrati kondenzator i zavojnicu tako da je ovaj izraz jednak nuli. To znači da mi možemo dobiti ukupnu struju nula kao što smo dobili malo prije u spoju triju faza, s tim da će ovdje bitnu ulogu, kao što vidite, igrati frekvencija. Kad smo promatrali elemente u padovima napona, nisu igrale ulogu frekvencije zato što tamo nije ulazilo vrijeme. Međutim, frekvencije igraju ulogu kada promatramo pojedine elemente u strujnom krugu kao što su kondenzatori i zavojnice. Ako mi sada uspijemo dobiti da je frekvencija 1 kroz drugi korijen iz L puta C u ovom strujnom krugu, onda će struja kroz zavojnicu i kondenzator biti jednaka 0. To znači da će energija koja odgovara nabijanju, da tako kažemo, zavojnice, prelaziti na kondenzator, nabijati kondenzator, vraćati se natrag na zavojnicu i oscilirati između zavojnice i kondenzatora. Ili možemo reći da će se po Lenzovom pravilu na zavojnici formirati struja suprotna po predznaku onoj koju je izazvala i na taj način će stvarati magnetsko polje koje će oponirati magnetsku polju koju ju je izazvao i de facto će onda magnetsko polje slabiti na račun jačanja električnog polja između ploča kondenzatora i obratno.
To možemo vidjeti na ovom pokusu gdje imamo modifikaciju ovog izračuna, a tu modifikaciju već imamo i u samoj slici. Naime, ovaj račun ovdje je napravljen samo za zavojnicu i kondenzator. Žaruljice ovdje koje odgovaraju našem eksperimentu kojeg ćemo sad vidjeti su zapravo ampermetri koji će nam samo reći da li ovim krugom prolazi struja ili ne. Isto tako ova žaruljica ako svijetli to znači prolazi neka struja, ako ne svijetli ne prolazi. Međutim, s obzirom na otpor koji imaju zavojnice i kondenzatori, ove žaruljice će imati relativno mali otpor i slabi utjecaj na cijelu dinamiku oscilacija, ali one su tu vrlo korisne za to da mi vidimo gdje teče struja, a gdje ne. Dakle, ako ja prvo upalim ovaj sustav samo sa zavojnicom u krugu, onda će struja prolaziti kroz tu zavojnicu i ujedno kroz ove dvije žarulje. Ova ovdje žarulja, to je žarulja prikazana ovdje na slici, a ova ovdje žarulja, ona je direktno vezana na zavojnicu, to je ova žarulja. Sada, ako ja uključim kondenzatore u seriju, vidite odmah je nastala promjena u intenzitetu svjetljenja žarulje. I što više kondenzatora uključujem, to bolje postižem, vidite sad i ova žaruljica počela svijetliti, to bolje postižem oscilaciju koja je prikazana ovdje uz Thompsonovu frekvenciju te oscilacije. Vi sad vidite, struja praktički ne ulazi u ovaj oscilatorni krug, nego u njemu struja oscilira od zavojnice na kondenzator i natrag. Te oscilacije su onda osnova za komunikaciju, zbog toga jer one ukazuju na mogućnost korištenja magnetskog i električnog polja oko takvih elemenata. Naime, mi smo većinu zaključivanja o strujnim elementima u izmjeničnim strujnim krugovima bazirali na tome da će magnetsko polje biti ograničeno na jezgru, to jest na unutrašnjost zavojnice, a električno polje na područje između ploča kondenzatora. No da bismo mogli iskoristiti ove oscilacije i izvan samih strujnih elemenata, dakle u prostoru, mi ćemo razmatrati kako se mogu otvoriti kondenzatori i zavojnice. I na taj način dobiti oscilacije tih istih polja u prostoru. Dakle, kao što vidimo ovdje, mi imamo mogućnost da simuliramo oscilacije harmoničkog oscilatora, da zapravo ovakav jedan sistem je harmonički oscilator. I sad ćemo pogledati na koji način možemo iskoristiti električno polje u ovakvom jednom sistemu tako što ćemo postepeno otvarati kondenzator. I na kraju ćemo ga sasvim otvoriti i dobiti dipol, što znači da ćemo moći detektirati električne i magnetske valove daleko od našeg kondenzatora kojeg smo tako otvorili. I to ćemo ilustrirati na praktički doslovnom pokusu koji će implementirati oscilacije između dipola i detektora. Kod samog izvođenja eksperimenta ćemo imati nekoliko dodatnih efekata koje ćete vidjeti i koje ćemo pokazati. Naime, u principu mi možemo imati ne samo dipolno nego i kvadrupolno zračenje, ali esencijalno ćemo imati dipolno. I to dipolno će onda biti osjetljivo na smjer detektora s obzirom na emitor. Dakle, kad pogledamo kako se valovi šire od emitora, onda vidimo da nije svejedno gdje u prostoru mi postavljamo naš detektor. Vidjet ćemo u eksperimentu, ako zakrenemo detektor, on praktički više neće hvatati zračenje, to jest u prijemnom dipolu se neće inducirati struja po Faradayevom zakonu. A isto tako možemo iskoristiti i refleksiju od jednog metalnog štapa koji će služiti kao zrcalo i dati povratnu superpoziciju, to jest interferenciju koja će pojačavati ili smanjivati intenzitet primljenog električnog polja, odnosno struje u ovom krugu. Ovdje na sredini žaruljica. Će pojačano svijetliti.
kad ja primičem i udaljavam, naš prijemnik izvornom dipolu, vidite da se intenzitet sjaja žarulice pojačava. Sad ću zakrenuti dipol, vidimo da intenzitet pada na nulu. Sad ću prinijeti naš reflektor. Vidite da premda ne mičem žarulju niti dipol, ja mogu postići pozitivnu i negativnu interferenciju time što ću približavati i udaljavati antenu prijemnom dipolu. Još jedan put, kad zakrenem ovaj dipol, onda nema inducirane struje. I isto tako ja mogu regulirati intenzitet do nule i od nule do maksimuma. I ponovno vi vidite da u ovisnosti o udaljenosti se mijenja intenzitet sjaja žarulice. Sad je važno uočiti da smo ovdje otvarali kondenzator, a ne zavojnicu, da bismo poslije vidjeli razliku sa onim što je Tesla uglavnom radio, a to je otvaranje zavojnice, a ne kondenzatora. Tesla imao ideju o prenošenju energije na daljinu i de facto je napravio prvi mobitel i daljinski upravljač na taj način, ali vaši mobiteli koji rade na principu otvaranja kondenzatora su puno efikasniji što se tiče prijenosa električnog polja. Vidjet ćemo zašto. No, prije nego što dođemo do tog dijela, mi moramo pogledati kako možemo u potpunosti opisati struju koja prolazi nekim strujnim krugom. Naime, mi svi znamo da kada promatramo kondenzator, onda istosmjerna struja ne može proći kroz kondenzator, ali izmjenična može. Ali što to znači? To znači da će se u jednom trenutku na kondenzatoru ovdje formirati pozitivni naboj, ovdje negativni, a u sljedećem trenutku će biti obratno. No, da li je to onda dovoljno za opis struje uz pomoć postojećih zakona? Pa zapravo nije. Kako to možemo vidjeti? Zbog toga jer kad pogledamo Ampereov zakon, onda on kaže ovako, uzmimo neku petlju C i gledajmo kakva struja prolazi kroz nju. Prolazi struja koja prolazi žicama, dakle izmjenična struja I. Međutim, mi smo vidjeli da je matematički Ampereov zakon po Stokesovom teoremu ekvivalentan prolasku kroz površinu koju razapinje krivulja C. I sad ovdje je sve u redu, ali to može biti bilo kakva površina. Promatrajmo ovakvu površinu. Sad tu više ne prolazi nikakva struja C. Imamo kontradikciju. Dakle, ne koristimo ovu površinu, nego koristimo ovdje površinu. I imamo paradoks. I Maxwell je u prvom desetljeću druge polovice 19. stoljeća uočio ovaj problem i rezonirao ovako. Ako u žici imamo nekakvu promjenu naboja u vremenu, onda će se ona odražavati i na pločama kondenzatora. Dakle, de facto će ona odgovarati nekakvoj pomoćnoj struji, to je naziv za takvu zamišljenu struju između kondenzatora, koja će onda po Gaussovom zakonu za naboje koji je tvore zadovoljavati ovu jednačinu. S tim da će onda polje biti polje između ploča kondenzatora, koje će se naravno mijenjati u vremenu. Prema tome mi možemo napisati ovakvu pomoćnu struju koja bi trebala biti jednaka struji u žici na sljedeći način, ali ona nije de facto jednaka, ona je ekvivalentna. Dakle, možemo ovako to promijeniti. Ono što je u žici struja IŽ, to je ekvivalentno pomoćnoj struji između ploča kondenzatora i po Gaussovom zakonu Q zadovoljava Gaussov teorem tako da je
polje koje, međutim, nije statično kao kod statičnog Gaussovog zakona, nego je polje dinamično koje uzrokuje gibanje naboja kroz žice i kroz kondenzator. Tako da daje jedan ekvivalent odnosu između magnetskog polja i električnog polja kojeg smo imali u trećoj Maxwellovoj jednadžbi, to jest u Faradayevom zakonu. U Faradayevom zakonu indukcije smo vidjeli da električno polje uzrokuje promjenu magnetskog polja, na primjer u ovom dipolu ili u transformatoru. Ovdje imamo obrnuti slučaj da magnetsko polje uzrokuje vremensku promjenu električnog polja. Dakle, to je, da tako kažemo, obrnuti Faradayev zakon. I kad taj dio dodamo standardnom Ampérovom zakonu, onda je on prošireni Ampérov zakon. Time dobivamo 4 konačne Maxwellove jednadžbe, od kojih je prva statički Gaussov zakon, druga je Gaussov zakon za magnetizam, dakle nema uviranja ni izviranja, magnetskih silnica, treći je Faradayev zakon indukcije. Vi vidite ovdje rotor od D je jednak negativnoj vremenskoj promjeni magnetske indukcije, a ovdje je obrnuto. I prošireni Ampérov zakon, dakle to je Maxwellovo proširenje, to je krucijalan zaključak Maxwella. I sad se mi pitamo, kad mi otvorimo naš kondenzator ovdje, što se tu događa? Mi gledamo prostor izvan naboja, izvan kondenzatora, izvan zavojnice. Dakle, u tom prostoru nema naboja. Dakle, ovo mora biti nula. Isto tako, u tom prostoru više nema vodiča i nema struja. Dakle, u slobodnom prostoru ćemo dobiti ova 4 specijalna slučaja Maxwellovih jednadžbi, dakle ne postoje magnetski naboji, nema uviranja, nema izviranja, nema struja i polje nije ono više koje je u standardnom vodiču. Međutim, postoji u slobodnom prostoru kao ono koje može inducirati struje u prijemnim elementima, kao što je u ovom slučaju bio dipol. I sada, kakve to veze ima sa vama i sa vašom strukom? Pa, ove Maxwellove jednadžbe daju jednu jednadžbu koju ćete vi, ne doslovno u ovom obliku, ali u vrlo sličnim oblicima koristiti, kad god budete radili oscilacije, širenje zvukova, širenje poremećaja, bilo kakvo širenje valova. Da vidimo kako to možemo dobiti. Dakle, mi ćemo ovdje jednostavno iskombinirati naše sve 4 Maxwellove jednadžbe. Mi ćemo promatrati električno polje koje možemo dobiti iz Maxwellovih jednadžbi, dakle uzet ćemo treću Maxwellovu jednadžbu i drugu i nastojati dobiti jednu jednadžbu za električno polje. Kad to iskombiniramo, dobit ćemo ovakav izraz, dakle nabla na kvadrat od E će biti jednako mi nula epsilon nula druga derivacija električnog polja po vremenu. Ovaj delta, to je nabla na kvadrat, zovemo Laplacijanom. Na sličan način možemo dobiti tu istu jednadžbu za magnetsko polje. Dakle, električno i magnetsko polje će se ponašati na potpuno ekvivalentan način. To je i razumljivo zbog toga jer ako pogledamo kako izgleda polje daleko od dipola i polje daleko od prstena, to jest od zavojnice, oni su praktički jednaki kad su na dovoljno velikoj udaljenosti od izvora. Prema tome, jednadžba koja opisuje gibanje električnog polja će biti jednaka jednadžbi koja opisuje gibanje magnetskog polja, dakle širenje magnetskog polja, i ona se zove valna jednadžba. Dakle, ovo što smo dobili ovdje i za električno polje i za magnetsko polje se naziva valnom jednadžbom. Sada, općenito rješenje valne jednadžbe je dano ovim izrazom i da je to stvarno tako da bilo kakva funkcija koja je oblika koji je ovdje dan, dakle čiji argument x minus ct, rješenje naše valne jednadžbe možemo vidjeti preko ovog dokaza. Dokaz je direktan, on je de facto vrlo jednostavan, se sastoji isključivo od derivacija tog izraza i vidimo kad uvrstimo to u valnu jednadžbu da je ona zadovoljena i time je dokaz proveden. Mi odmah vidimo sada kao prvo vezu sa eksponencijalnim oblikom za izmjeničnu struju i prepoznajemo da valovi također moraju imati sinusoidalni oblik, da zbog treće Maxwellove jednadžbe moraju biti okomiti jedan na drugi. Jer kad uvrstite ovaj izraz unutra, onda ćete za B iz treće Maxwellove jednadžbe dobiti okomiti vektor. To ćemo
napraviti na sljedećem slajdu. Međutim, ovdje bih vas pozvao da spoznate jednu fantastičnu stvar. A ta fantastična stvar se sastoji u sljedećem. Mi smo vidjeli da je rješenje naše valne jednadžbe ovakav oblik za električno polje. Kad animiramo takav izraz, vidimo da je to val koji se širi u pozitivnom smjeru OZ X. Dakle, s lijeva na desno, odnosno za suprotni predznak s desna na lijevo. I u ovom slučaju brzinom 1. No, vratimo se na našu valnu jednadžbu. Koja je tu brzina? Brzina je 1 kroz drugi korijen iz mi 0 epsilon 0. Kako smo mjerili epsilon 0 i mi 0? Preko naboja, preko sila na naboje i preko sila na naboju u gibanju. Dakle, u mjerenju tih konstanti mi nigdje nismo koristili bilo kakvu pretpostavku o brzini širenja informacijskog impulsa, to jest električnih i magnetskih valova u prostoru na kojima se zasnivaju vaši mobiteli. Ali kad pogledamo što je to 1 kroz epsilon 0 mi 0 drugi korijen, onda vidimo da je to upravo brzina svjetlosti. To jest, iz Maxwellovih jednadžbi, mjerenjem koje nema nikakve veze sa brzinom širenja svjetlosti, smo dobili da se elektromagnetski valovi u prostoru oko električnih elemenata moraju širiti brzinom svjetlosti. I sad, kad pogledamo kakva je veza bazirana na trećoj Maxwellovoj jednadžbi između magnetskog polja i električnog polja, mi vidimo ovakav odnos. I ako još sada uzmemo u obzir da je B jednako mi 0 puta H, onda ćemo dobiti da je H jednako 1 kroz mi 0 C, što je otprilike 1 kroz 500. Dakle, magnetsko polje je otprilike za faktor 1 kroz 500 slabije od električnog polja kod standardnog izvora. I to nam objašnjava zašto je otvaranje zavojnice koju je napravio Tesla u Teslinom transformatoru bilo tehnološki manje uspješno za korištenje elektromagnetskih valova u komunikacijske svrhe, posebno na velike udaljenosti. Dakle, ovo je Teslin transformator. Vi vidite da je ovdje otvorena zavojnica. Ovo je taj gornji dio te zavojnice koja će biti direktno izvor valova magnetskog i električnog polja. Električnog polja zapravo u jednom posebnom smislu. Kod Teslinog transformatora ovaj cijeli sistem je de facto izvor visokofrekventnog napona, odnosno visokofrekventne izmjenične struje u primaru koji se vidi ovdje, koji se sastoji od samo nekoliko navoja. Sekundar je ova zavojnica ovdje. Detalje tog izvora ja neću objašnjavati sada. Ono što je važno, to je da je unutar sekundara jezgra, čiji je ovo gornji kraj, i de facto magnetsko polje izlazi iz te jezgre u okolni prostor, no između kraja te jezgre i mene, odnosno zemlje, se stvara razlika potencijala koji je de facto jedan veliki kondenzator. I to znači da je i u ovom slučaju prisutan otvoreni kondenzator, čije električno polje može pokrenuti naboje unutar te razlike potencijala. Zbog izuzetno visokog napona, joni u zraku i joni unutar mog tijela mogu realizirati razliku potencijala koja će se stalno stvarati mijenjanjem magnetskog i kroz to električnog polja. I onda se te struje nazivaju Teslinim strujama. Naime, magnetsko polje u samoj jezgri inducira i električno polje. Prema tome, u prostoru izvan ove izvučene jezgre postoji jednako tako magnetsko kao i električno polje vezano jedno s drugim. I to onda objašnjava ovu izvučenu jezgru Teslinog transformatora kao jednu, da tako kažemo, ploču kondenzatora, čija je druga ploča zemlja, to jest uzemljenje, i koju joni onda mogu ostvariti
kao struju koju će to električno polje realizirati kao takozvanu Teslinu struju koja će prelaziti sa izvučene jezgre na tap kojeg držim u rukama kroz mene u zemlju. Ja neću dotaknuti ovo prstom zbog toga jer bi me to speklo. Sada biste vi bolje vidjeli. Sad je pitanje zašto ja nisam mrtav, to jest vi znate da je električna stolica bazirana na izmjeničnoj struji i vjerojatno ste čuli za priču o međusobnom preganjanju između Edisona i Tesle oko izmjenične struje na prijelazu 19. i 20. stoljeća. No, zašto mene sada nije snašla ista sudbina kao i osuđenike na smrt na električnoj stolici gdje se također primjenjuje izmjenična struja? Koji je bitan element u tome? Kad vas strese struja, što se događa u vašem tijelu? Vaše tijelo, svi organi unutrašnje se sastoji od molekula koje su ionizirane manje više. Kod izmjenične struje te ionizirane molekule putuju lijevo i desno. I ako je frekvencija dovoljno mala, onda možete zaključiti što će se u stanicama vašim dogoditi kada molekule iz njih budu htjele van. Međutim, kod vrlo visoke frekvencije, one se neće stići ni pomaknuti u određenom trenutku, zbog toga jer tek što krene u jednom smjeru će se vratiti natrag i počet će se gijati u drugom smjeru. Te oscilacije će biti praktički zanemarive s obzirom na dimenzije stanice. Prema tome, visoko frekventna izmjenična struja nije opasna. To, znate, Tesla puno puta demonstrirao direktno. Po ovom trzaju ste vidjeli zašto sam koristio metalni štap. Naime, kod direktnog ulaska iskre u moje tijelo, odnosno u prst, ono ipak izaziva blage opekline. U slučaju neonskih cijevi izboj se događa u plinu. Na sličan način na koji se događa prilikom normalnog funkcioniranja ovakvih cijevi. Električno polje ekscitira elektrone u atomima neona ili nekog drugog inače inertnog plina u cijevi koji onda prilikom deekscitacije
fluorestiraju, to jest emitiraju svjetlost. I vidite, ovdje postoji onda na putu do zemlje kroz mene izboj i atomi dobivaju kinetičku energiju, dok ovdje toga izboja više nema, odnosno u ovom dijelu atomi više nemaju dovoljnu kinetičku energiju da bi se ionizirali i da bi emitirali svjetlost. Kod obične žarulje energija nije dovoljna da bi sama nit zasvjetljena, ali je dovoljna da se ioniziraju molekule unutar same žarulje. Budući da unutar žarulje nije potpuni vakuum, nego razređeni plin koji će se onda ionizirati i poslužiti kao vodič do mojih prstiju. To možda možemo bolje vidjeti u mraku. I ima pitanja? Ako nemam pitanja, to bi bilo to.